Dobro veče, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Telo muškarca BS starog 76 godina pronađeno je u dvorištu kuće u Golubincima juče oko 15:30 u Putničkoj ulici broj 11. Iako su mediji bombastično objavili da su nesrećnog čoveka izujedali i rastrgli psi lutalice, radio televizija Stara Pazova nezvanično saznaje da je uzrok smrti zdravstveno stanje muškarca, kao i da su psi bili u blizini tela, ali mu nisu zadali vidljive povrede. Sinoć oko 20 časova došlo je do saobraćajne nezgode u Novim Banovcima. U sudaru je pričinjena veća materijalna šteta na automobilima, ali na sreću nije bilo žrtava ani teže povređenih. Zbog uviđaja saobraćaj se teže odvijao u centru Novih Banovaca. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su u jučerašnjoj kontroli saobraćaja otkrili trojicu vozača koji su upravljali putničkim automobilima pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Patrola je u Novim Banovcima zaustavila 20-godišnjaka koji je vozio Opel Astru, a u naselju Banovci Dunav 21-godišnjeg vozača Forda, za koje je droga testom utvrđeno da voze pod dejstvom kanabisa. Ovim vozačima je određeno zadržavanje do 12 časova, a zbog prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci biće privedeni nadležnom prekršajnom sudiji. Inače, od juče na području Srema registrovane su 4 saobraćajne nezgode. Jedna osoba je izgubila život i to na području grada Sremska Mitrovica. Vesti sa političke scene. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa evroparlamentarcima Tanjom Fajon, Vladimirom Bilčikom, Knutom Flekenštenom i Edvardom Kukanom, koji posreduju u međustranačkom dijalogu. Evroposlanici su u četvrtak doputovali u Beograd i do sad su razgovarali sa predsjednikom Skupštine Srbije Ivicom Dačićem, šefovima poslaničkih grupa van parlamentarnom opozicijom, a očekuju ih i razgovori sa premijerkom Anom Brnabić, ministarkom za evropske integracije Jadrankom Joksimović, kao i sastanak sa članovima privremenog nadzornog tela za praćenje medija, koje je nastalo kao deo dogovora vlasti i opozicije u međustranačkom dijalogu. Međunarodni poslanici bi trebalo sutra da održe konferenciju za novinare nakon svih sastanaka. O radu i zapošljavanju u nastavku. Za aktivne mere zapošljavanja ove godine predviđeno je 6,5 milijardi dinara kojima će biti obuhvaćeno više od 20.000 nezaposlenih, izjavila je danas ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević. Ministarka je potpisala sa direktorom Nacionalne službe za zapošljavanje Zoranom Martinovićem sporazum o učinku ove službe za 2022. godinu. Ukupan broj zaposlenih u 2021. godini iznosio je 2.273.591, što u odnosu na prethodnu godinu predstavlja povećanje od 2,6%, saopštio je danas Republički zavod za statistiku uz napomenu da se više zaposlenih nego u 2020. beleži kod pravnih lica i preduzetnika, dok je opao broj registrovanih individualnih poljoprivrednika. Ministri poljoprivrede Srbije, Severne Makedonije i Albanije, zemalja članica inicijative Otvoreni Balkan, posetili su distributivni centar Deleze u Staroj Pazovi, gde je prikazano kako se kontroliše roba koja se uvozi i prodaje u Srbiji. Tom prilikom su razgovarali o benefitima koje je donela inicijativa, odnosno o skraćenju vremena koje protekne između pakovanja robe preko uvoza do rafova. Poseti Delez centru prisustvovao je i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić, koji je naglasio da se nada proširenju inicijative na susednu Bosnu i Hercegovinu. Pokrajinski zavod za transfuziju krvi i Crveni krst organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi u subotu 29. januara u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi od 9 do 13 časova. Radi stabilnih zaliha krvi pozivaju se svi zdravi, punoletni sugrađani da se odazovu humanoj akciji. Nakon tri odložene utakmice usled aktualne situacije sa koronavirusom i velikim brojem pozitivnih igrača, košarkaši Dunava i Starih Banovaca nastavljaju sa takmičenjima. Dunav će u nedelju 30. januara na svom parketu odigrati meč 21. kola Admiral Bet košarkaške Lige Srbije protiv ekipe Metalca iz Valjeva. Utakmica će se igrati u Hali Park u Staroj Pazovi sa početkom u 18 časova.
U Staroj Pazovi i okolini sutra oblačno, ali se posle podne očekuje više sunca. Temperatura od minus 2 do 5, dok će u nedelju najniža temperatura biti minus 2, a maksimalna 9 stepeni. Toliko za ove vesti. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.